Vučić je novinarima rekao da će naprednjaci, ako budu hteli i budu bili nezadovoljni radom premijera, tražiti izbore, ali da to za sada nije slučaj. Upitan da li će zameniti premijera Ivicu Dačića, on je odgovorio, naravno da je to moguće, čak to ne bi bilo ni komplikovano, ali to se neće dogoditi, zato što smo mi časni i pošteni ljudi. Ako budemo hteli i budemo nezadovoljni radom premijera, tražit ćemo nove izbore, pa neka narod da svoje poverenje kome hoće, rekao je Vučić novinarima i dodao Da je mnogo važnije šta čovek radi sa koliko energije, posvećenosti, ljubavi, ali i koje rezultate postiže od toga na kojoj će funkciji biti. Mi za sada nismo nezadovoljni radom premijera. Mislim da bi to bila loša poruka koju bi Srbija poslala u ovom trenutku kada razgovaramo o napretku Srbije, njenoj modernizaciji, budućnosti Kosova i Metohije, rekao je prvi podpredsednik vlade.